أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد. Neka je hvala uzvišenom stvoritelju Allahu dželle šanuhu, neka je salavat i selam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Uvaženi direktore Ureda za mektepsku pouku dr. Enes Efendija Svraka, uvaženi glavni imamu magistre Fuad Efendija Omerbašću, braćo i sestre, draga djeco, polaznici mekteba, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dobro nam došli na svečanost pod nazivom Dani mekteba, program manifestacije najuspješnijih mekteba, njihovih polaznika i muallima kroz 27. finalno takmičenje mektepske pouke. Ovom prilikom se zahvaljujemo Rijasetu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, na čelu evo sa direktorom doktorom Enes Efendija Svrakom, koji su našli za shodno našim rezultatima koje smo postigli prošle godine na takmičenju, 27. takmičenju na nivou Rijaseta Islamske zajednice, da danas da proglase naš mekteb najuspješniji mekteb, najuspješniji muallim. Istog ili na tom putu ja im se srdačno zahvaljujem. Ono što ja želim ovdje danas vama i sebi, braćo i sestre, kazati jesu 2-3 kuranska ajeta i hadis poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali prije toga vi ste čuli ovo prelijepo, melodično, dobro, ispravno učenje ovog ašareta koje nam je proučio Ishak Halilović. On je taj koji je unio zajedno sa mnom i sa svim ostalim učenicima mekteba, roditeljima i sa našom kompletnom zajednicom i medžlisom unio ovu radost, unio ovo veselje, sreću, pa mi evo danas svi zajedno u tome uživamo. Ishak Halilović je prošle godine zauzeo prvo mjesto u Sarajevu na takmičenju iz učenja Kur'ana i Kerima,
Treća kategorija. Na mektebskoj pouci ili u mektebu je upisano oko 110.000 učenika koji pohađaju mekteb. Da to bude dijete iz naše sredine, iz našeg džemata Karadaglije, Koprivci, Oruče, mi posebno treba da smo sretni i Allahu dželešanuhu zadovoljni što nas je počastio sa tom blagodati. Da Allah dželešanuhu podari i da svako dobro Ishaku, da nastavi dalje učiti. Vjerujte, evo u Tuzli su ga obiručke prihvatili, i muezin je, i imam je, i ostale još neke stvari radi. Vrlo koristan, dakle, evo bio za naš džemat, za našu zajednicu, evo sada je to i u Tuzli. Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu Kerimu, braćo i sestre, Bismillahirrahmanirrahim, وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْعِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Borite se u onome što je dobro, borite se u dobročinstvu, natječite se u dobrim djelima, nemojte se natjecati u onome što je ružno i što je razvratno. Ja mogu kazati da zajedno s vama roditeljima i s ovom djecom našom zajednički radimo ovaj posao, jedan od najodgovornijih poslova, a to je borimo se da naša djeca budu dobri u našim mektebima, da budu dobri na takmičenju na nivou medžlisa i dalje. Šta to traži, braćo i sestre? To traži naše vrijeme, to traži naše zalaganje, to traži odricanje od nekakvih svakodnevnih stvari s kojima mi danas živimo ili smo s njima saputnici. Allah dželešanuhu nas opisuje u Kur'anu Kerimu, mi koji se borimo. Estaidu billah, kaže ovako Allah dželešanuhu: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ بِتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَعُوفٌ بِالْعِبَادِ. Braćo, dobro poslušajte. Kaže Allah dželešanuhu, ima ljudi koji se žrtvuju, koji su žrtva da bi umilostivili Allaha dželešanuhu. A Allah je milostiv svojim robovima. Šta mi želimo kad evo ovako postignemo ove rezultate sa učenjem Kur'ana? Mi želimo da kroz ta naša djela, što ja kao muallim učim, što vi kao roditelji meni ih šaljete u mekteb, mi želimo na taj način da umilostivimo gospodara našeg prema nama. I Allah kaže, Allah je milostiv prema svojim robovima. Ono što trebamo kad god nešto radimo, hajirli u ime Boga, moramo to, braćo i sestre, taj naš nijet samo da očistimo. Da naš nijet nema nekih ovodunjaličkih primjesa. Da nam šejtan ne unese u naša prsa, u naše glave pa kaže uči dobro da bi te taj i taj čuo, da bi te pohvalio i tako dalje. Allah dželešanuhu kaže Bismillahirrahmanirrahim وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ. Allah dželešanuhu vas stvara i Allah dobro zna šta je u vašim prsima. U našim prsima to i treba biti. Šta? Da žrtvujemo sebe, svoje vrijeme, da damo djeci dobar prostor u mektebu, dobra tehnička pomagala, da oni budu što bolji. Ja vidim da vi na tom putu, na tom polju mene slijedite, slušate i zatražite ako Bog da to i dalje radite. Da Allah dželešanuhu evo danas pusti svoj rahmet, svoju milost na sve nas i da ova naša djeca koja su danas ovdje ugledaju se na Ishaka. Ugledaju se na Ishaka, a imamo ih, nek znate, dosta. Ja i Ishak smo negdje oko 14 diploma, čini mi se tamo Ishak je donio, evo u vitrini su donijeli za ovaj džemat. Molim Allaha dželešanuhu da nam to, ako Bog da, na sudnjem danu predoči i da nam to bude razlogom, sebebom Allahove milosti, Allahovog oprosta i da nas uvede, ako Bog da, u lijepi džennetil firdaus. Sada posebne riječi dobrodošlice iskazat će jedan od mojih strašno dobrih učenika koji je također bio prepoznatljiv po dobrom učenju Kur'ana Kerima i dan danas je to, čujem po Zenici gore predvodi onaj džemate, imam je, to je naš Hasan Softić, diplomirani ekonomista,
I evo ja ga pozivam da nam se on sad iskaže riječi dobrodošlice, pa bujru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva zahvala pripada uzvišenom Allahu, našem stvoritelju, gospodaru svih svjetova. Salavat i selam neka su na posljednjeg Božjeg poslanika, miljenika Muhammeda, njegovu porodicu i njegove uzorite ashabe. Evo, pripala mi je čast da kao jedan od nekadašnjih polaznika ovog našeg lijepog mekteba i kao jedan od nekadašnjih takmičara ispred ovog našeg mekteba uputim vam lijepe riječi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. U ime našeg mekteba, naše djece i našeg cijelog džemaata Karadaglije, Koprivci, Oruče, izražavam iskrenu i srdačnu dobrodošlicu i našim uvaženim gostima, a to su dr. Enes Efendija Sfraka, rukovodioc uprave za mekteb i mlade Rijaseta i glavni imam magistar Fuad Efendija Omerbašić. Velika nam je čast što ste danas odlučili svojim prisustvom obogatiti i ukrasiti ovu našu svečanost, koju su priredili polaznici našeg mekteba. A posebno nam je drago da je uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u okviru promocije najuspješnijih mekteba odabrala upravo ovaj naš mekteb, Karadaglije, Koprivci i Oruče. Shodno rezultatima 27. finalnog takmičenja polaznika mektepske pouke u Sarajevu, gdje je naš Ishak Halilović uz našeg muallima, profesora Huseina Efendije Bečirovića, zauzeo prvo mjesto u kirajetu, 3. nivo, odnosno najteži nivo Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, što je zaista veliki uspjeh za našeg Ishaka, za našeg muallima, za naš cijeli džemat, ali i za naš cijeli medžlis. Mekteb je kuća znanja, kuća odgoja, kuća svjetlosti, a vaša podrška i pažnja dodatno nas ohrabruju da ustrajemo na ovom plemenitom putu. Posebno nam je drago što će naša djeca imati priliku da osjete vašu blizinu i da iz ovog susreta ponesu lijepa sjećanja i korisne pouke. Mekteb Karadaglije, Koprivci i Oruče je mjesto gdje se mladi naraštaji okupljaju kako bi učili Kur'an, vjeru i islamske vrijednosti. Ovdje se prenosi znanje, ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, i razvija svijest o važnosti ibadeta, dobrih dijela i bratskog zajedništva. Naš mekteb je ukrašen dječjim osmijesima, trudom i zalaganjem našeg muallima Huseina Efendije Bečirovića, te naravno podrškom roditelja našeg džemaata i medžlisa. U njemu se gradi karakter, njeguje prijateljstvo i odgaja odgovorna i čestita omladina. Ponos svoje porodice i zajednice. Neka ovaj naš susret bude ispunjen iskrenim riječima, lijepim dovama i zajedničkom željom da učimo i napredujemo na Allahovom putu. Mekteb je naša prva škola, a muallim naš prvi učitelj na putu Islama. I evo ja bi ovdje samo završio ove lijepe riječi i lijepim djelom na kraju kao nekadašnji takmičar ispred ovog mekteba uz dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da naš muallim i u narednim godinama ima kandidate poput Ishaka, što ne sumnjamo da će tako biti, što će zaista biti veliki uspjeh, naravno ponovno za našeg muallima, naš džemat, ali i naš cijeli medžlis. Pa bih htio ovo završiti lijepim djelom i na kraju našem muallimu uputiti jedan simboličan poklon. Bismillah.
Zahvaljujem se ja Hasanu da ga Allah nagradi, a sad pozivam svoje ove iz hora, ove naše učenice, malo ćemo opustiti ovu atmosferu, nećemo da bude nešto baš zategnuto, one će nam proučiti gromoglasno ilahiju porodica. Bujru. Kada jednom ime kažem, zadrhte mi usne same, ah ja Rabbi gospodaru, šta bih ja bez moje mame, majka, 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 otac, naš pejgamber tako kaže, valahi ja ne znam veći, koje mi je od njih draže, ako dušu tuga slama, tu je babo, tu je mama, kad je suza na mom licu, imam cijelu porodicu, moj su behar i ašlama, moj babo i moja mama, svaka suza radosnica, to je moja porodica, brat i sestra dva su krila, sa kojima mirno letim, dva su dijela moga srca, dobro mi se uvijek sjetim, ja Rahmanu ti mi čuvaj, porodicu moju cijelu, sve šapućem hali zovu, kada ležem u postelju, ako dušu tuga slama, tu je babo, tu je mama, kad je suza na mom licu, imam cijelu porodicu, moj su behar i ašlama, moj babo i moja mama, svaka suza radosnica, to je moja porodica. Maša. Pozivam Madijana Softića da nam prouči jedan kuranski ajet, a poslije toga Džanić Alma i Elma će pročitati prijevod. Bujru Madijane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. I pamtite Allahove ajete i mudrost koja se ukazuje u domovima vašim. Allah je uistinu dobrostiv i onaj koji sve u potpunosti zna. Muslimanima i muslimankama, i vjernicima i vjernicama, i poslušnim muškarcima i poslušnim ženama, i iskrenim muškarcima i iskrenim ženama, i strpljivim muškarcima i strpljivim ženama, i poniznim muškarcima i poniznim ženama, i muškarcima koji dijele zekat, sadaku,
i ženama koje dijele zekat sadaku, i muškarcima koji poste i ženama koje posti, i muškarcima koji o svojim stidnim mjestima vodi brigu i ženama koje o svojim stidnim mjestima vodi brigu, i muškarcima koji često spominju Allaha i ženama koji često spominju Allaha. Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Ni vjernik, ni vjernica nemaju izbora kada Allah i poslanik njegov nešto odredi, po svom nahođenju postupi. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, taj je očito zalutao. Aferin cure, lijepo da vas Allah nagradi i Adijanu koji je prošle godine isto predstavljao naš džemat na takmičenju u prvoj kategoriji Kur'an i Kerima, osvojio drugo mjesto, ove godine će ako Bog da treće. Dobro, hvala ti Adijane, ove godine će ako Bog da biti još bolji. Pozivam Džejlu Bešo da nam odrecituje recitaciju Ja u mekteb idem. Bujru. Uključit će, tako. Brdo, jeste. Ja u mekteb idem. Ja u mekteb idem, ponosim se time. Sreću da postignem želim i za time. Ja u mekteb idem, radostan sam, zato želim da steknem sreću glavno zlato. Aferim Džejla, a pozivam i Adnu Alispahić da i ona istu ovu recitaciju ili može i drugu neku, ovu što smo u mektebu učili da pročita, izrecituje. Adna, bujru. Imaš Allahu Rabbi, šta si ti? Bujru, dajte. Može tu sjesti. Jel mi došla Zara? Allahu Rabbi, wa Muhammedun Nabi, wa Kur'anu kitabi, wa Islamu dini. Allah je moj gospodar, Muhammed alejhi selam je moj poslanik. Kur'an je moja knjiga, Islam je moja vjera. Aferim Adna. Sad će nam ove djevojke naše zajedno sa Bahtić Amilom proučiti još jednu ilahiju. Bujru. Ne pitaj me zašto noćas šutim, ne čudi se kada suze kanu, to se duša divi gospodaru i raduje čvrstome imanu. Uzvišeni Bože dragi, pomozi mi da te volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim. Srce kriju ramazanske noći i šehadet nose u svom dahu. Moja duša makfiretom gori, iskrušeno moli se Allahu. Uzvišeni Bože dragi, pomozi mi da te volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim. Mlada duša iskonu me zove i mjesec je mladu noći oboj. Kao bi se sijaju kandili na munari kada džozbe govoj. Kao bi se sijaju kandili na munari kada džozbe govoj. Uzvišeni Bože dragi, pomozi mi da te volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim, da me grije svjetlo tvoje i da vječno Islam volim. Mašala, ako Bog da na godinu još bolje, samo trebamo vježbati.
Sad će nam ova dvojica dječaka, Afan i Vedad, recitaciju Islam. Afane, bujru. Primakni sebi i hajde. Može. Ja u mekteb idem, ponosim se time. Ja u mekteb idem, sreću da postignem. Hajde sad. Ja u mekteb idem, ponosim se time. Ja u mekteb idem, sreću da postignem, želim sa time. Ja u mekteb idem, sreću da radostan sam zato dženet da steknem sreću glavu zlo. Aferim, Afane, svaka čast. Hajmo, Vedade. Islam je vjera, Islam je spas. Islam mene uči da volim sve vas. Islam žrtvu traži nauku i rad. Islam neće plaži vjeru dok si glad. Aferim, Adnan. Sad će nam ovdje jedna isto od naših takmičara prošle godine, pretprošle, što je na Muftiluk bila, Sumeja Omerbašić, nekoliko riječi kazati o našem mektebu, a Emina Huskić će se pripremiti za ašare. Bujrum, hoćeš ovdje, Sumeja? Odi ovdje. Bismillahirrahmanirrahim. Naš mekteb obuhvataju 3 naseljena mjesta: Karadaglje, Koprivci i Oruče. Mektebska pouka se odvija na 2 punkta. Džamija Karadaglje Koprivci, gdje je upisano 102 učenika, i mekteb u Oručama, gdje je upisano 13 učenika. Ukupno u naš mekteb je upisano 115 učenika, od toga muških 61 i ženskih 54. U Kur'anu uči 41 učenik, u Sufari 20 i u Ilmihalu 54 učenika. Mektebska pouka održava se 3 dana u džamiji i 2 dana u mektebu u Oručama. Uslovi u kojima se odvija mektebska pouka su dobri i zadovoljavajući. Učionice su čiste i prostrane. Opremljene su podnim grijanjem, klimama, klupama i stolicama, kompjuterom i odnedavno pametnom tablom prema pravilniku o mektebskoj pouci. Zahvaljujem se Sumeji, da je Allah nagradi, da nam uvijek, kako Bog da, bude ovako pri ruci kad nam nešto treba. Emina Huskić, isto jedan od naših vrijednih učača, dobrih takmičara, sad će proučiti jedno ašare. Bujrom, Emina. Može, tu je oslobote, tako. Ona druga je la. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawah wa lahum 'adhabun 'azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan wa lahum 'adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu
Aferim Amina, da te Allah Đelešanuhu nagradi, još bolje nam učila. Aj ti na svoje mjesto, a tu će doći Tarik Omerbašić. Ishak, pojačaj nam malo ovaj mikrofon da se čuje ova. A Din će nam odsrecovati jedno od prvih naših recitacija Žuri Mirza na pouku. Bujrundi. Žuri Mirza na pouku. Ranim jutrom prije zore ustao Mirza iz postelji. Umio se, obukao, ko za Bajram dotjerao. Uzbuđen je, ustreptao, ne govori u muka. Pa sve nešto izviruje, čeka oca proviruje. Nije čudo takav što je juče otac obećuje. U džamiju s njime hodit, na pouku Mirzu vodit. Tu će učit o islamu, o Allahu i Kur'anu, o Božjem miljeniku, Muhammedu poslaniku. Aferim Din, mašala. Ako Bog da još dosta recitacija, ti nama ovako budeš odrecitovo. A sad pozivamo malo da ovo naš hor gromoglasno prouči ilahiju jednu. Bujru. Nekako ste mi vi najbolje, najbolje mi to vi učite. Dobro, svi mi dobro učite, ali je baš ovo lijepo poslušati vašu ovu ilahiju. A sad će nam isto jedan od naših takmičara, Tarik Omerbašić, proučiti jedno kraće ašare. I otkrićemo sad jednu tajnu koja je bila da jako tajna, a ove godine od 1. do 3. razreda poslije njega učit će jedna učenica Ajetul Kursiju. Ona će nam se takmičiti od 1. do 3. Pa vidjet ćemo ko je to. Bujrum tamo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو
Dobro, lijepo Tarik, mašala, malo se i ti malo treme, a sad pozivamo ovu našu učenicu, Softić, Merijem, da nam prouči ajetul kursiju. Bujru, Merijem. Ishak, lijepo je to narektaj. Merijem, sretno ako Bog da ovdje na godinu da mi diplome donesemo za prvu kategoriju i ostale. Pozivam Erminu Halvadžić da nam i ona jednu recitaciju odrecituje ovdje koju smo jutros evo u Mektebu. Bujrum, Ermina. Dajte, eto, mikrofon. Evo je. Bujrum, Ermina. Evo. Ja u Mektebu idem, ponosim se time, sreću da postignem, želim sa time. Ja u Mektebu idem, radostan sam zato, želim da steknem sreću blago zlato. Aferim, Ermina. Evo zašto mi šaljemo djecu u Mekteb, evo zašto djeca idu u Mekteb, ako Bog da džennet kroz Mekteb, učenje, druženje, ako Bog da i pokornost Allahu da postignemo, to nam je glavni cilj. Ima li još neko od djeci? Fali im je ovi da hoće nešto odrecitovati, da hoće nešto proučiti. Mi smo ovdje dosta toga upisali, ali sta ste mi malo... Ko? Šta hoćeš, Bujrun, dođi. To ćemo kasnije. Može kul huvallahu ahad, a to ćemo malo kasnije. I Abdullah, nećemo sad i kamet. Dobro, molim. Ezan od djevojaka pita glavni imam, ima li neko da bi... Šta hoćeš ti, Zehra? Haj prouči, Zehra, ali evo dođi, uzmi mikrofon. Vi recite za vrijeme. Šta hoće Sajra? Nema veze, može i Zehra, što? Bujrum, Zehra, uključi mikrofon, okreni se kameri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة وحطب في جيدها حبل من مسد. Lijepo, Zehra. Eto, ostavi dole mikrofon da te Allah nagradi. Evo viš kako je Zehra mi hrabra. Sad će nam opet Bahtić Amila i Hor proučiti ovu još jednu ilahiju. Ima ona lijepa ilahija Nermine, ja bi volio i nju, ali ćemo malo kasnije. Vi, Elif Lamim, pa i Nermin. Može i to. Ima dosta ovih curica što su išto bi voljele učiti nešto, ali nećemo moći svi. Evo tu ćemo se uklopiti u 1 sahat vremena. Bujrum, Amila Bahtić. O insanu mlađahni, ti se vjeri primakni, iskoristi mu'minski mladost prije starosti. Kad budeš na mašaru, bit ćeš pitan za vjeru, šta si mlađan radio, čim si dušu sladio. Kad budeš na mašaru, pitat će te za vjeru, šta si mlada radila, čim si
To bi kratko, ja bi još volio da ste vi učile. Dobro, sad opet pozivamo jednu od naših takmičarki koja će nam proučiti Elif Lam, zapravo dvije, jedna za drugom, Adna Bećirović, a poslije nje Amina Halilović. Bujru, Adna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Aferim Adna, nek nam sad Emina. Koji si ti razred, Emina? 4. Hajde, Bujru. Hoćeš ovamo zašto? To pravi takmičar. Ona je prvo mjesto već osvojila od 1. do 3. razreda. Kad je bila 1. razred, prvo je mjesto. Bujrum, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. Aferim, Amina. Da si nam zdrava i živa, ako Bog da još bolje učila. Reci, ezan. Može, hodi vam, hajde. Dođe vam. Ovo mi je, dajte mu mikrofon, onaj tamo. On mi je gore iz Oruča sa puta. Eman Džemić iz Oruča. Bujrum, Emane. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mašala, mašala. Ešhedu. Ešhedu en la ilaha illallah. Ešhedu. Ešhedu en la ilaha illallah. Ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Ešhedu enne Muhammeden Rasulullah. Hayya ala salam. Hayya ala salam. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe. La ilaha illallah. Aferim. I Efendi svom si to baš osvrto obraca i cijelim gore Oručama i Koprivcima i Kardaglema i tako dalje. Ja mislim da bi mi trebali sad malo da privodimo ovo kraju na način da nam se od gostiju obrati magistar Fuad Efendija Omerbašić, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Tešanj, da ga Allah nagradi
što nam je evo danas došao ovdje da uveliča ovaj naš program. Buj. Što je i ovaj mikrofon. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani doktor Enes Efendija, voditelj odjela za mekteb i mlade pri rijasetu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, česti Husein Efendija, vrijedni polaznici mektebske pouke, odgovorni roditelji, draga braćo i sestre, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Neka su nam mubarek ovi posebni trenuci koji pokazuju našu brigu za našu mladost s jedne strane, a s druge strane dokazuju svoju odgovornost ova mladost u odnosu na svoje roditelje, na svoga mualima i na zajednicu u najširem značenju. Ovo je jedan od 43 mekteba koji postoje na području Medžlisa Islamske zajednice Tešanj. Negdje oko 3000 polaznika mektebske pouke u različitim nivoima, u različitim grupama i 34 mualima koji više provedu sa polaznicima mektebske pouke vremena nego možda sa svojom djecom. Ovo je vrlo zahtjevan posao, odgovoran posao, pogotovo kada se radi o mladom naraštaju, kada se radi o djetetu koji praktično na ovaj način trenira se za sretniju budućnost na ovom, a ako Bog da i na budućem svijetu. Kako je to jedne prilike i Hazreti Alija rekao, nemojte odgajati djecu za vrijeme u kome vi živite, nego za vrijeme u kome će oni živjeti. A evo, danas ovdje u džematu pokazujemo i dokazujemo da Husein Efendija je razumio ovu poruku, da ste i vi roditelji razumjeli ovu poruku i da vodeći računa u ovom vremenu o svojoj djeci, o svome vladu, praktično pripremate se za vrijeme ili pripremate djecu za vrijeme u kome će oni živjeti. Ove godine ili u mektebskoj godini 2024-2025 Medžlis Islamske zajednice Tešanj je imao 2 kandidata na takmičenju na nivou rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Od 4 koliko su činili Zenički muftiluk, 2 su pripadali ili su sa područja našeg Medžlisa. Jedan od njih je posebno ostavio trag i to u ovoj najjačoj kategoriji. Na ovaj način on je pokazao kuranski princip velekad je sernel Kur'ane li zikr fehel mi mudekir, da je Allah dželešanuhu učinio Kur'an dostupnim i da tu dostupnost svako od nas propituje se na način odnosa prema Kur'an i Kerimu. Naš Ishak zajedno sa svojim mualimom osvojio je prvo mjesto. To je 3. kategorija, najjača kategorija i to među, kako Husein Efendija reče, 110.000 polaznika mektebske pouke. Sa ove pozicije možemo kazati da je to značajan rezultat, da je to posebna vrijednost.
pronio je lijep glas o svojim roditeljima, o svome muallimu, o svome džematu, o svome medžlisu, o svima nama na najbolji mogući način. Ja koristim ponovo priliku da uputim iskrene čestitke, moleći Allaha dželešanuhu da ga ovaj prvi kuranski imperativ ikra bismim rabbi kellezi halek prati kroz njegov životni hod i da potencijal kada je u pitanju znanje, nauka koristi u svojoj mladosti kako bi imali koristi njegovi roditelji, njegova porodica, a svakako i društvena zajednica. Rekao sam, posao mualima je vrlo težak posao, zahtjevan i odgovoran. Mi stariji ponekad se znamo radovati svojim unučadima, ali eto, nekad znamo i reći malo tiše, jel? Zamislite jednog mualima, evo danas, subota i sutra nedjelja, kada mnogi od vas pripremaju se za vikend da bi bili jeli negdje sa svojom porodicom, on provodi vrijeme s vašom djecom ili sa svojim džematom u najširem značenju. Mi ovdje u džematu imamo stabilnu mektepsku pouku, zahvaljujući prije svega dragom Bogu, a zatim angažmanu i odgovornosti Husein Efendije, naravno zahvaljujući ovoj mladosti koja je spremna da bude polaznik mektepske pouke, a svakako i roditelji. Značajnu ulogu imaju svemu tome. Možda ponekad roditelji nisu ni svjesni ovih posebnih trenutaka kada je u pitanju mektep kao identitet nas muslimana, ali bit će sretni i ponosni na svoju djecu kada na obećanom danu nađu posebne vrijednosti ili krunu na svojoj glavi, samo zato što je njihovo dijete učilo Kur'an. A da bi učilo Kur'an, ono je moralo opet imati čestitog odgovor mualima koji će prenijeti znanje. Mi smo danas zaista sretni, Bogu zahvalni, počastvovani što rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući evo mektepskoj pouci, zna da imamo ovdje odgovornu mektepsku pouku koju realizuju imami, polaznici mektepske pouke, roditelji, a svakako značajno mjesto zauzima i džematski odbor na čelu sa predsjednikom, kao i Medžlis islamske zajednice Tešanj. Vi dobro znate da smo mi opremili mektepske učionice iz onog dijela sredstava što ostaje za potrebe Medžlisa kada je u pitanju funkcionisanje Bejtul Mala. Opremili smo sve po standardima kako je predviđeno mektepskom poukom. Ovih dana želimo i u narednom vremenskom periodu da završimo opremanje naših mektepskih učionica sa pametnim tablama, jednostavno da koliko toliko olakšamo i djeci i roditeljima, a svakako i mualimima, ali imajući vrijeme i znanje i okolnosti u smislu da treba pripremati ovu mladost za vrijeme u kome će živjeti, da znaju šta su to digitalne vrijednosti i tako dalje. Zahvaljujem doktoru Enesu koji je također odvojio danas ovdje svoje vrijeme da danas bude ovdje među nama i da nam se obrati. Naravno, mi očekujemo evo šta će nam, što bi rekli iz visokih organa, reći. Koliko vidimo, ovdje je i predstavnik Behranbegove medrese, je li tako, profesor? Nije. Trebao je doći. Ja sam razumio da će doći jedan od profesora, pa vidim lijepa Ahmedija, rekao pa, ali evo, dobro došao. Momak, aj profesor. Ja bih pozvao Enes Efendiju da nam se obrati.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sva zahvala pripada svevišnjem gospodaru na svim blagodatima i bereketima koje nam je podario, a salavat i selam donesimo na njegovog miljenika Muhammeda alejhi salatu vesselam i na sve one koji ga slijede u din islam. Hvala gospodaru na znanju koje nam je podario da nam bude uputa i da nam bude vodilja kroz život. Poštovani prisutni, uvaženi glavni imame, magistar Fuad Efendija Omerbašiću, poštovani imam Efendija Husein Efendija Bečiroviću, poštovani imami, profesori, dragi polaznici mektepske pouke, dragi roditelji, poštovani prisutni, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Vi ste u uvodnim obraćanjima ovdje od vašeg imama, a potom i od nekadašnjeg polaznika mekteba čuli šta je povod i razlog ovog današnjeg našeg okupljanja. I naravno, ja ću se složiti da je taj razlog izuzetno značajan, važan, radostan i da ovakav povod ne samo u ovom džematu, nego općenito u džematima na području islamske zajednice u Bosni i Hercegovini nemamo često. Zašto? Zato što na nivou finalnog takmičenja imamo 4 kategorije, odnosno imamo 4 pobjednika, a evo jedan od tih pobjednika u jednoj od kategorija jeste i vaš Ishak Halilović. Ja na početku želim da vam prenesem i kažem da je današnjem skupu ovdje imao i želju i volju i da prisustvuje i direktor uprave za vjerske poslove dr. Hafiz Mesur Efendija Malkić, međutim radi drugih obaveza nije mogao, ali stoga evo prenosim vam njegove selame. Naravno prenosim vam selame i od našeg vrhovnog poglavara, od Rejusleme dr. Husein Efendije Kavazovića i njihove hajr dove za vaše zdravlje, za uspjeh i bereket u vašem životu i radu. Svakako i dr. Malkić i Rejuslema bili su prisutni na završnoj finalnoj svečanosti mektepskog takmičenja i svim učesnicima, a posebno pobjednicima, čestitali su na postignutim rezultatima. Cilj manifestacije Dani mekteba, u okviru koje je i ovaj program, dakle promocija najuspješnijih mekteba, odnosno polaznika mektepske pouke i mualima, upravo jeste da skrenemo pažnju na važnost, ulogu i značaj mekteba u našem svakodnevnom životu, u životu naših porodica, koliko je on važan za našu zajednicu, za naše društvo i tako dalje. Ja čestitam ovdje džematskom odboru na čelu sa predsjednikom, sa imamom, čestitam svima vama koji ste organizirali ovaj program i koji ste se potrudili, evo da u ovom broju danas ovdje budete prisutni. Naravno, hoću posebno da pohvalim polaznike mekteba, zato što sam primijetio prvo da su dosadašnji program jako pažljivo pratili. Dakle, da su bili odgovorni, pažljivi, da su slušali svoje kolege, da su slušali one koji su ovdje govorili, šta su to govorili, i s te strane ja vam čestitam i evo nadam se da ćete imati još strpljenja nekoliko minuta
da i ja završim ovo što sam planirao reći. Jedno, a drugo, možda ću vas ja nešto i pitati, pa evo pažljivo slušajte i budite spremni da bi znali odgovoriti na ta pitanja. Naravno, s druge strane, čestitam i na ovom programu koji je ovdje priređen, jer zaista je bilo divno slušati one koji su učili Kur'an, učili ilahi, recitirali i tako dalje, i ja sam imao i volje i snage i strpljenja da sjedim ovdje još i da ih slušam, jer nekada sam i sam kao imam strpljivo, dugo pripremao slične programe i znam, strepio ovako kada dođe vrijeme tih programa, hoće li svi doći, neće li doći. Dakle, uvijek ima tu neki izazova, kao što smo i danas čuli, neko ne dođe, ali to je sve sastavni dio ovoga imamskog, odnosno mualimskog posla. Ja želim sada da sebe i vas podsjetim na jednu kratku dovu, odnosno nekoliko kuranskih riječi ili dio jednog ajeta, a koji ovdje polaznici mekteba zasigurno znaju, učili su ga. Naime, kaže se Bismillahirrahmanirrahim, Vakur rabbi zidni ilma. Sjećamo li se rabbi zidni ilma, šta to znači? Slobodno, gospodaru, povećaj mi znanje, je li tako? Dakle, gospodaru, povećaj mi znanje. Vidite, Allah dželešanuhu je prvo poučio poslanika Muhammeda alejhi selam, a potom je to poslanik prenio nama, poučio nas da molimo Allaha dželešanuhu ovom dovom. Rabbi zidni ilma, gospodaru moj, povećaj mi znanje. Da molimo Allaha dželešanuhu da nam poveća ilme nafijan, da nam poveća korisno znanje. Stoga, evo i djeca tu dovu uče u mektebu. Dakle, nauče ovu dovu u mektebu i mi im preporučujemo naravno da sa tom dovom počinju svoje svako korisno učenje. I kada je riječ o mektepskoj pouci, ali isto tako kada je riječ i o školskoj nastavi. Naravno, ovu dovu treba da uče i odrasli. Učim je i ja i molim gospodara da mi podari znanja da ono što radim, uradim na najbolji način. Ovu dovu treba da uče, dakle, svi oni koji su Bogu pokorni i svi oni koji žele zaista da svoje znanje podignu na najveći mogući nivo, a u cilju da ono što rade kvalitetno. Dakle, prirodno i normalno je da ovu dovu uče ljekari, oni koji nas liječe. Jer medicina nije kao matematika, 2 i 2 je uvijek 4, ali u medicini to nije. Dakle, različite vrste bolesti i svašta nešto se javlja i treba svemu tome dokučiti. Informatika i tako dalje, da ne nabrajam. Generalno, dakle, svi koji žele da ono što rade na najbolji mogući način, treba da mole Allaha da im poveća znanje da bi to kvalitetno radili. I onaj koji bilo šta proizvodi, dakle, njemu je ova dova važna. Ali isto tako i našim domaćicama koje spremaju ručak, pa i one treba ovu dovu da uče, da im Allah također podari znanje da ono što pripremaju, da pripremaju također na najbolji način, da to bude uredno, kvalitetno i tako dalje i tako dalje. U kontekstu ovih kuranskih riječi prenosi se, odnosno Ebu Hureyre bilježi da je poslanik Muhammed a.s. rekao: Bože, podari mi korist u onome čemu si me podučio i poduči me onome što će mi biti korisno. Gospodaru moj, povećaj mi znanje. Vidite, dakle, ovo su poslanikove riječi. Da vrijeme koje stvari provodimo, da ga ne provodimo bez veze, da ga ne traćimo tek tako, nego da to vrijeme bude smisleno i korisno provedeno, da bude od toga određenog hajra
i kad molimo Boga da nam podari znanje, da to znanje ima svoju funkciju. Ja sam poznavao jednog momka koji je recimo znao pola registarskih tablica u jednom gradu, evo, koji ima duplo manje stanovnika od Tešnja, ali zamislite, pola registarskih tablica znalo na pamet. Znao sam osoba koji su znali jako puno telefonskih brojeva na pamet. Međutim, postavlja se pitanje kakva je svrha i korist poznavati sve registarske tablice u nekom mjestu. Ili ne znam koliko telefonskih brojeva znati na pamet. Možda nekom ko radi u nekim policijskim agencijama bilo bi važno da zna te tablice tamo radi posla koji radi. Ali čovjeku koji, dakle, nema veze s tim, to je apsolutno nepotrebno. I sad, koliko vremena, koja je to metodologija da sve to nauči i zapamti? Dakle, učimo, provodimo vrijeme na način da bude od njega hajra, da bude od njega koristi. Stoga, draga moja djeco, dragi polaznici mekteba, ja bih volio da vi razumijete da mekteb nije samo ona učionica u koju dolazite. Da u mekteb ne dolazimo samo tamo da bi imali društvo, samo tamo da bi imali nekakve zabavne aktivnosti, da bi se igrali i tako dalje. U mekteb dolazimo da učimo. O čemu učimo u mektebu? O islamu. A islam je naša vjera. Šta još učimo u mektebu? Da treba da slušamo koga? Roditelje. Da budemo pokorni Allahu Đelešanu. Da poštujemo koga? Učitelje, muallima, je li tako? Jel to učimo sve u mektebu? Molim vas, to što učimo u mektebu, to vam je sve potrebno i važno ako Bog da sutra i danas naravno, ali sutra za vaš život. To što učimo u mektebu jeste vodilja u vašem životu. Stoga, to što učimo u mektebu treba i da primijenimo. Ako smo naučili kako se zove naša vjera, ako smo naučili kako glasi selam, kada se naziva, kome se naziva i tako dalje, da ne nabrajam, onda je važno da to i primjenjujemo. Jer znanje bez primjene je besmisleno, nema koristi. Dakle, znanje vam je jednako znanje ako se ne primjenjuje. Isto je kao i svjetlo u noći koje se ne upali. Sad zamislite, dođe noć i vi ste kući, imate svjetlo, a niste ga upalili. Je li ono svijetli? Ne svijetli, dakle nema nikakve funkcije. Prema tome i znanje koje vi naučite, koje steknete, ako ga ne primjenjujete u svom svakodnevnom životu, isto je kao ugašeno svjetlo. Dakle, ničemu ne koristi. Prema tome, ono što naučite treba i da u životu primjenjujete. A kada je riječ ovdje o vašim roditeljima kojima čestitam što vas podržavaju na putu mekteba, mektepske pouke, hoću da kažem da u stvari na takav način roditelji žele dobro i vama, ali žele dobro i sebi. I na takav način roditelji traže podršku i pomoć i od vašeg efendije i od islamske zajednice da bi vi stasali i bili čestite, dobre, vrijedne osobe, poželjne u svakoj sredini, poželjne u svakom društvu. Stoga, moji dragi roditelji, jako je važno da razumijete i shvatite da ste u stvari vi prvi, ali isto tako i posljednji muallimi, da sve počinje i završava se u porodici i da dijete kod vas provodi mnogo više vremena nego što je to kod muallima i da je jako važno primjer koji dijete od vas uzima. Stoga evo jedne mektepske priče koja govori o sljedećem. Naime, kaže da je jedan muallim u mektebu obrađivao nastavnu jedinicu namaz. Trebali su praktično da obježbavaju jedan namaz. Prije toga treba jako puno truda, rada da bi se došlo do trenutka kada se treba posafati i praktično klanjati namaz. I poredali su se dječaci pa djevojčice, okrenuli se prema kibli, vezali ruke i imam je muallim išao između, pratio, gledao ko šta radi, kako uči, pravio korekcije i primijetio jednog dječaka kako je vezao ruke na prsa, kao što su to radili i djevojčice.
i diskretno je onako spustao mu ruke na pojas i kad je završen čas, zamolio je dječaka da malo ostane i pitao ga je poslije, kaže, šta je razlog zašto si ti vezao ruke na prsima kao i djevojčica, a nisi na pojasu? Kaže dječak, slušajte sad odgovor, kaže, ja sam to vidio od moje majke. Moja majka kad klanja uvijek veže ruke na prsima. I pita ga imam, a dobro, jesi li vidio baba, gdje babo veže ruke? I kaže, on je tužno odgovorio onako tihim glasom, pa kaže, ja nikad nisam vidio mog baba da klanja. Mislim da ne treba komentar ovome, da je ovo samo po sebi jasno i da je dovoljno rečeno ono kad sam na početku kazao da ste vi uzori, roditelji su prvi uzori, naravno i mualimi su uzori, djeca imaju i neke druge uzore, ali vi ste ti prvi uzori i na vas se djeca najviše ugledaju. Stoga, molim vas, to su vaše djeca, vi im želite svo dobro i ovoga i budućeg svijeta i stoga nemojte dozvoliti da imaju u vama pogrešne uzore. Naravno, nemojte me vi pogrešno razumjeti koji ste ovdje, jer ja vjerujem da ste vi dobri uzori, ali isto tako znam da značajan broj ima onih koji bi trebali generalno na nivou Bosne i Hercegovine poslati svoju djecu u mekteb, koji bi trebali ovako doći da to ne čine. Misle ako pošalju djecu samo na vjeronauku da je to dovoljno i sa time se zadovoljavaju, nije dovoljno. Mekteb je okosnica odgojno-obrazovnog rada islamske zajednice, najmasovnijeg, temeljnog. I onaj ko ne prođe mekteb, bit će on musliman, bit će on i dobar musliman, ali zapamtite, uvijek će mu hvaliti, nedostajati taj jedan dio mektepskog odgoja, obrazovanja, iskustva onoga što stekne u mektebu. I evo naravno, malo prije i ovdje glavni imam Fuad Efendi Omer Bašić, magistar Fuad Efendi Omer Bašić, govorio o značaju i ulozi mualima i mama, koliko ulože napora, koliko ulože vremena i važno je znati da nekada ono što mualimi rade u tišini, tamo gdje se i ne vidi, da se generalno u nekom javnom prostoru ne može odmah ni da vidi, ali rezultati toga rada dolaze vremenom, godinama. Nije Isak juče došao u mekteb. Dakle, vjerovatno je pohađao od prvog razreda i trebalo je vremena da dođe do ovoga nivoa i ne znam druge da ne nabrajam koji su završili mekteb i koji su sada već izrasli u odrasle osobe, odnosno u džematlije. I na kraju krajeva čestitam i džematskom odboru na podršci koju pruža svom imamu, polaznicima mekteba, da bi imali sve potrebne uslove, dobar ambijent u kojem uče, kako bi ovu djecu mogli odgajati na način da oni budu svjesni da znaju ko su, što su, dakle da znaju svoj duhovni identitet, nacionalni identitet, da imaju svoju razvijenu kulturu, da čuvaju i gaje svoju tradiciju. Za sve su to potrebni uslovi. Drago mi je da čujem da imate takve uslove. Naravno, čestitam i Medžlisu Tešanj na ovom projektu unapređenja opreme kada je riječ o mektebima i mektebskim učionicama i svakako uvijek nam je drago kada čujemo takve informacije, ali stojimo naravno i na raspolaganju tamo gdje treba i koliko možemo da pomognemo. Evo ja još jedan put koristim priliku da čestitam i Ishaku Haliloviću, njegovom muallimu i ovome džematu i Medžlisu islamske zajednice Tešanj i muftijstvu, jer kao što sam kazao, ovo je zaista takav događaj koji se ne dešava često. Kada će ponovo biti u ovom džematu, ja ne znam, ali je to zasigurno produkt jednog vrijednog obostranog rada i od strane kandidata i od strane mualima. Stoga neka vam je mubarek olsum, a sada bih zamolio, ukoliko ovdje je prisutan predsjednik džematskog odbora, i evo ovdje imam, da uručimo i predamo jednu zahvalnicu ispred Rijasta, odnosno uprave za vjerske poslove, zahvalnicu džematu Karadaglije, Koprivci,
Oruče, znači za doprinos, predanost i iskazanu podršku razvoju i unapređenja mektepske pouke, a kako bi imali u znak sjećanja na ovaj današnji dan i na ovaj uspjeh koji je postignut vašim vrijednim zajedničkim radom, trudom i podrškom svih vas. Evo ja ću zamoliti imama ovako da zajedno sa predsjednikom preuzmu. Evo, preuzmite. Hvala, molim Allah Đelšanu da podari svaki hajr bereket, da nas ako Bog da sve skupa zajedno na budućem svijetu proživi u dženetur Firdeus. Esselamu alaikum. Zahvaljujem se doktoru Enes Efendi iz Frak na ovako lijepim savjetima, da ga Allah nagradi, ako Bog da mu lijepo zdravlje, vidi malo ga noga boli, da nam ozdravi, kao i našem Fuad Efendi Omer Bršću, glavnom imamu koji nas evo prati ovim našim dešavanjima, ovim našim lijepim, da kažemo, situacijama, a sve ovo valja i izdržati na sve strane, a mi imamo puno tih programa. Ja sad pozivam Ishaka da prouči jednu ilahiju. Ja sam rekao da njegova ilahija treba da se veže za oca i za majku, pošto ja znam koliko su oni truda uložili na svaku u mekteb, na takmičenje, bilo gdje, nije im teško, svog Ishaka u auto i vozi. A prije toga ovaj naš kolega sa moje desne strane, on je mene mijenjao ovdje pretprošle godine na džuma namazu, to je Omer Efendija Tutnić, imam u Žepču, u jednoj gore od najstarijih džamija u mjesto selo Grablje. Evo i ove prilike i njega selamimo, i trebao je doći naš dragi nama odgajatelj iz Tuzle, Bekir Šabić, koji je sad odgajatelj Ishak, koji je išao i sa mnom u školu i sa Enesom, pa evo i njega ove prilike onaj selam. Ishak će učiti ilahiju, a ja ću ovdje prelistati dok on uči ovih par njegovih diploma, evo da vidite. Bujrum Ishak. Noćima sam umorno na namazu zaticao, a u sabah zori ranoj zikirom si šaputao, da odgojiš emelat, to si uz Božiju pomoć dio. Da ti djeca sita budu, Gospodaru si dobio. Srđada se iskadila, na kojoj si Rabba znao, da ti budi od robova što je Allah odabrao, da u aršah hladu budu kad ne bude drugog hlada, i da budeš sa sretnima, djelo selam vječni vlada. Nikad ti se ja ne mogu, ama nikad odužiti. Žuljevite ruke tvoje neću znati izljubiti, a i ja sam otac sada što sudbinu tvoju kušam. Pa znojlijem zbog evlada, dok zikirom šapće duša.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi i premilostivi Bože, dragi i premilostivi Gospodaru, stvaraoče svih svjetova, molimo Te da svoju milost, svoj bereket i svoj rahmet spustiš na ovaj današnji ovdje skup, na prisutne u ovoj džamiji i na sve muslimane širom svijeta koji traže Tvoju uputu i Tvoju milost. Dragi Bože, molimo Te uputi na pravi put nas, našu djecu, naše prijatelje, naše rođake, uputi na pravi put sve one koji su potrebni Tvoje upute. Uzvišeni Gospodaru, molimo Te, oprosti nam grijehe, nama, našoj djeci, našim roditeljima, našoj rodbini, našim prijateljima i svim Tvojim robovima koji su dostojni Tvoga oprosta i koji traže Tvoj oprost. Dragi Gospodaru, molimo Te da ukabuliš ovaj naš današnji ibadet, da upišeš u dobra djela ovo što smo mi danas ovdje učili, radili, govorili, tražeći Tvoj rahmet i Tvoju milost. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin wa salamati ala mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin.